Izjave o mogućem povlačenju Sjedinjenih Američkih Država iz Ujedinjenih nacija predstavljaju samo glasine i spekulacije, izjavio je prvi zamenik stalnog predstavnika Rusije pri Ujedinjenim nacijama Dmitrij Poljanski. Kruže razne glasine, neki govore da su Sjedinjene Američke Države spremne da napuste Ujedinjenu naciju ili da će smanjiti finansiranje. Sve su to spekulacije i tračevi, za sada nemamo ništa konkretno, rekao je Poljanski. Prethodno je aktuelni predsjednik Amerike Donald Trump u nacrtu budžeta za fiskalnu 2026. godinu predložio potpuno ukidanje finansiranja mirovnih misija Ujedinjenih nacija, nazvavši neefikasnim i neopravdano skupim za Ameriku. Takođe je predložio da se obustavi većina obaveznih kao i svi dobrovoljnih doprinosa u sistemu Ujedinjenih nacija, uključujući Svetsku zdravstvenu organizaciju. Ujedinjene nacije su komentarisale Trumpov predlog kao unutrašnje pitanje Amerike. Zapratite kanal Info 1.